Federalno ministarstvo za pitanja boraca registar za Tuzlanski kanton je stavilo na raspolaganje općinskim, kantonalnim i federalnim institucijama te udruženjima koja okupljaju borce. Registar objedinjuje podatke o pripadnosti Armiji Republike Bosne i Hercegovine te podatke koji se odnose na prava iz oblasti boračko-invalidske zaštite. Tako će se dobiti uvid u to koliko je novca dobio neki borac, koliko je dugo bio u vojsci te u kojoj jedinici. Tu ćemo objaviti koliko je boraca bilo do godinu, koliko je boraca bilo do dvije, do tri, do četiri, koliko je bilo u Armiji BiH, u MUP-u, HVO-u. Dakle, imamo sve te podatke i imamo podatke šta je ko od nas, pripadnika oružanih snaga sa područja Tuzlanskog kantona, do sad sa federalnog nivoa ostvario od prava. Jedinstveni registar boraca Tuzlanskog kantona ostaje u nadležnosti Federalnog ministarstva za pitanja boraca i invalida odbrambeno-oslobodilačkog rata. Dopunjavanje podataka u narednom periodu vršit će Ministarstvo za pitanja boraca Tuzlanskog kantona. Uz odobrenje Federalnog ministarstva mi smijemo tek onda početi, a što se tiče objavljivanja spiskova na zahtjev boraca, odnosno na zahtjev udruženja, mi to smijemo isključivo kada dobijemo na pismenoj formi od federalnog ministarstva ili da to prenesemo njima pa da to oni objave, jer su oni ovlašteni jedino da to zvanično objave u bilo kom svojstvu, da li kad se to kompletira ili u početku rečeno sirovi materijal, samo spiskovi gdje se može jedino tad iz njih vidjeti da li neko ima ko ne pripada boračkoj organizaciji. Donošenje i objavljivanje registra od početka podržava i koordinacija boračkih udruženja Tuzlanskog kantona u čijem je sastavu 92.000 boraca ili članova njihovih porodica. Kažu da je dobro da se zna ko je konzumirao prava. Za ovih 20 godina od posle rata mi smo ubrizgali prava preko 620 milijuna borcima. Borci su invalidi, borci oni koji su poginuli u zemlji i borci su i demobilisani borci. Znači preko 620 miliona imenom i prezmenom se sve zna šta ko prima, kolika mu je invalidnina, kolika mu je penzija i zašto je otišao penziju i po kom osnovu. U parlamentarnu proceduru već je upućen nacrt zakona o boračkim udruženjima od posebnog društvenog značaja, kao i nacrt zakona o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica, koji bi trebao biti usvojen u što skorijem periodu i što između ostalog zahtijevaju bivši borci koji su proteklih dana protestovali na nekoliko lokacija u Federaciji Bosne i Hercegovine. Tako, novi predloženi zakon demobilisanim borcima i članovima njihovih porodica omogućava 15 najvažnijih prava. Ovi 15 prava definišu prije svega pravo na zdravstvenu zaštitu i liječenje, što je možda i najvažnija oblast za borce. Nakon toga pravo na prednost u zapošljavanju i kaznene odredbe za one koji ne poštuju. I na kraju uvedeno je, dakle, jedno pravo koje do sad nije bilo, osnovno osiguranje za naše saborce koji imaju 60 godina muškarci i više, a žene 50 godina i više borci koji su bili, a koji nemaju nikakvih drugih prihoda, da imaju mjesečni prihod od 25% prosječne plate federacije. Istaknuto je i da je ranije postojala želja da se registar boraca javno objavi. Međutim, nakon upućivanja zahtjeva Uredu za zakonodavstvo Bosne i Hercegovine i Agenciji za zaštitu ličnih podataka Bosne i Hercegovine, od toga se moralo odustati.